ovo što smo imali priliku da u prethodni pola sata ili sat vremena gledamo ovde u ovom cirkusu od državne institucije koja sebe naziva sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Definitivno po meni nisam pravnik, ali kao građanin ove zemlje smatram da je danas sahranjena Bosna i Hercegovina i da ona više nema nikakvu budućnost. Ako smo mi postali robovi jedne ambasade u Bosni i Hercegovini, nekih službenika koji ovde kroje sudbinu svih građana Bosne i Hercegovine, nemojte se zavaravati, nareće doći Bošnjaci, nareće doći Hrvati i očekujte vrlo brzo procese, a Bošnjaci su već platili neku svoju cijenu. Nije slučajno da je moj kolega Novalić već dobio 4 godine sudsku presudu, tako da ovo što smo mogli da vidimo u sudnici, ovo naprosto nigdje niste mogli da doživite na svijetu. Ovo ni u jednoj sudnici na svijetu ne možete da doživite i zaista ovde je velika šteta što nema Emira Kusturice ili takvi ljudi koji bi danas sutra od ovoga mogli da naprave eto tako neki fini skeč i da zasmijavaju građane Bosne i Hercegovine. Ali zaista i građane širom Evrope, i ovo bi moglo biti poučno štivo za čitavu Evropu, čitav svijet, kako se nazovite u jednoj demokratskoj zemlji, krše sve osnovne ljudske norme. Vi zamijenite sudiju, a da uopšte okrivljenu stranu ne obavijestite o tome da je zamijenjen sudija. I sad neki novi sudija objašnjava kako onaj stari ide u maju u penziju, pa eto koristi godišnji odmor iz neke prethodne, iz ove tekuće i tako dalje, i eto on neće više i tako dalje. I kad je pitaju, a ko ste vi? Ne, ja kao najmanji broj krivičnih predmeta imam u sudu BiH, pa su mene izvukli iz bubnja. Nije tačno. Vas su izvukli u ambasadi. Čak se vidjelo da su joj napisali šta treba da kaže i ona se toga slijepo drži. Svagdje u svakoj normalnoj zemlji, kada branioci optuženog traže izuzeće sudije, po defaultu mora nastati prekid. Sat vremena da se sastane vijeće suda koje će razmotriti taj zahtjev. Može ga odbiti. Mogao je biti prekid do 15 časova pa da se ponovo traži nastavak, pa da kaže umeđu vremenu smo imali telefonsku sjednicu vijeća suda Bosne i Hercegovine, odbili smo vaš zahtjev. Ne. Ona se toliko pravi nevješta da kao da nije čula da je neko tražio njeno izuzeće i ona kaže, ajde tužilaštvo, čitajte optužnicu. A onda kaže tužiocu, nemojte pominjati onog Lukića u optužnici, nego gdje se pominje ime Lukića Miloša, vi to preskačite i samo pominjite Milorada Dodika. Pa ljude moji, to je tolika lakrdija da još uvijek ne mogu doći na sebe. O kojoj je sudskinji riječi? Znate li kako... Nemam pojma, vjerujte, žena je ušla, nešto je... Ona je bila i pomoćnik ministra u vladi federacije, čak pominju da je bila u ministarstvu financija, što znači da je bila u visoko pozicionirana stranački u organima SDA, tadašnje stranke većinske i danas na nivou bošnjačkog naroda ovde u Sarajevu, što znači ona ni po kom kriteriju ne bi mogla da uopšte učestvuje u jednom ovakvom predmetu koji od samog početka nosi atribute političkog procesa, političkog progona. Ali ono što je najsimptomatičnije u čitavom procesu, radnja koja se stavlja na teret gospodinu Dodiku, predsjedniku Republike Srpske, je urađena prije 8. avgusta prošle godine. A optužnica se pokreće posle tog datuma 9. ili 10. avgusta, što znači radnja, makar evo za trenutak da se napravimo svi nijemi i slijepi, da zaboravimo nelegalnog Šmita i mogućnost da on intervenše u krivično zakonodavstvo Bosne i Hercegovine. Znači radnja je učinjena prije nego što je Šmit nametnuo zakon. Zamislite tu lakrdiju da je neko nešto uradio,
po čemu mu se sudi, prije nego što je doneseno to pravilo po kome se sudi. Pa to samo možete vidjeti u Bosni i Hercegovini, u ovoj zgradi iza nas, ali nas ne čudi, ovo je svakako bio kazama za Srbe i u nekom prošlom vremenu i očito da pokušavaju u sadašnjem vremenu da ovo bude kazama za Srbe. Ovo je kraj Bosne i Hercegovine i tako će biti, budite sigurni. Izvolite. Vjerovatno američke ambasade. Onaj čovjek, i vi znate moje izjave iz prethodnije ovdje sa ovog mjesta, da čak sam u jednom momentu rekao da saosjećam sa tim čovjekom, on je imao neki dio morala, obraza, ponosa, struke, dostojanstva, on se borio sam sa sobom u toj sudnici. Čovjek je ulaskom u sudnicu postao crven kao ovi mikrofoni. Jednostavno, on je pokušavao da koliko toliko nađe neke pravne norme za ono što mu je neko nametnuo. Očito nije ispoštovao želje nalogodavaca i morao je da ode. A današnje obrazloženje ide u maju u penziju, pa je podnio zahtjev da iskoristi odmor iz 23. i 24. i tako će otići u penziju. Pa znalo se za njegovu penziju i prije pola godine i prije godinu dana, ali očito neko je projektovao ovaj spor ili ova optužnica da bude završena i prije nove godine. Očito u tome nisu uspjeli, izgubili su strpljenje i dolazak O'Briana u Sarajevo je bio samo zamaskirana šarada vezano za ono što je on obilazio neke političare i neke institucije i davao neke izjave i tako dalje. On je došao prevashodno da ovaj sudski proces ubrza, da nađe podanike koji će provesti i ovo je definitivno američki nalog da se ovo mora završiti. Ova sudinca je to dobila napismeno i ona to pokušava provesti. Gospodine Višković, jeste li vi napustili ili od vas traženo da izađete i šta se dešava trenutno u sudnici? Zato što na reakciju da kaže, zamislite sudiju u jednom sudu, pa makar se ona zvala i Bosna i Hercegovina, koja kaže tužiocu, čitajte samo onaj dio iz optužnice koji se odnosi na Milorada Dodika. Ako je dala riječ tužiocu, tužioc mora da pročita optužnicu od početka do kraja. Ne može da preskače pasuse i ne može da preskače imena. Kad je ona to izrekla, nismo mogli više gledati. Svi smo ustali, ona je spustila taj zastor i nastavila, evo, proces onako kako je neko naložio. I zaista nije mi žao, vidite, fino vrijeme. Bolje je ovdje biti nego da trujete se glupostima, možda nešto pređe i na vas, pa ćete postati samo gluplji nego što ste došli.